direktorka, zbog vanredne situacije u zemlji Ministarstva prosvete, nauke i tehnologije za nedelju dana je, da kažemo, pomerilo kalendar upisa i očekuje se, odnosno po tome je sada početkom jula predviđen upis u visokoobrazovne ustanove. Recite nam koji su to termini i kakva je dinamika polaganja prijemnog ispita u vašoj školi. Tako je. Mi smo bili u obavezi da se upravljamo prema onome što je odluka ministarstva, tako da je došlo zaista do tog pomeranja u svim visokoškolskim ustanovama, što znači da je prijava kandidata, prijava naših budućih studenata, 2., 3. i 4. jula ove godine. I u tom periodu, vi znate da smo mi malo specifična škola i da su naši kriterijumi za prijem malo i drugačiji, u tom periodu se realizuje i provera govornih i muzičkih sposobnosti naših budućih studenata. U tom periodu, odnosno i nešto malo ranije, od 30. već juna, u školi će se realizovati pripremna nastava iz srpskog jezika i književnosti. Naime, prošle godine smo uveli tu praksu i videli smo da je to jako dobro za buduće studente. Ove godine je interesovanje čak povećano u odnosu na prošlu godinu, što znači da budući studenti zaista imaju potrebu da naprave neku kolektivnu rekapitulaciju svega onoga što se učilo u srednjoj školi, a iz oblasti srpskog jezika i književnosti. Dakle, to je prošlogodišnja praksa, pozitivna praksa i mi smo tu praksu ponovili, odnosno ponovit ćemo i ove godine. Što se tiče ostalih datuma, 7. jula od 10 sati se polože testi srpskog jezika i književnosti, a 8. jula test u isto vreme, dakle 10 sati, test iz opšte kulture i informisanosti. Ono što je takođe možda značajno za buduće studente, a kažem svi ovi podaci se nalaze i na sajtu škole, jeste da će preliminarna rang lista biti objavljena već 8. jula u 12 sati. Od 8. do 11. jula je uobičajena procedura, da kažem, prigovora, što znači da studenti koji eventualno nisu zadovoljni svojom pozicijom na rang listi imaju pravo da u ta dva dana pogledaju svoje testove, da pogledaju bodove, da vide kako su ocenjivani, dakle to je jedna uobičajena procedura, da bi se negde 11. jula objavila konačna rang lista. Upis studenata je 14. i 15. jula. Da pomenemo broj studenata koji će se upisati ove godine u vašu školu. Mi smo i ove godine, kao i svih prethodnih godina, iskazali onu potrebu koja je dovoljna za naše prostorne kapacitete, ali moram da kažem i za kapacitete koji se odnose na kadar škole. Tako da smo i ove godine iskazali potrebu za 60 studenata na budžetu i 40 koji bi bili u grupi samofinansirajućih. Tu dozvolu od ministarstva smo i dobili, tako da je broj identičan kao i svih prethodnih godina, 60 na budžetu i 40 na samofinansiranje. Kada je reč o specijalističkim studijama? Kada je reč o specijalističkim studijama, konkurs će ići nešto kasnije. Znači, septembra meseca ćemo objaviti konkurs. Inače, prema zvaničnoj dozvoli, broj kandidata koji mogu da upišu studije drugog nivoa ili ovaj specijalistički program je 55. No, zašto mi to radimo kasnije? Zato što uvek gledamo da izađemo u susret našim studentima koji će negde u septembru ili krajem septembra odbraniti završne radove i koji su zainteresovani za nastavak školovanja. Tako da, otprilike, sama nastava i celokupna prijemna procedura bude završena do 15. oktobra, a onda sa 15. oktobrom i počinje nastava na specijalističkom programu. Isto čekamo još malo zato što već dve godine, a ove godine čini mi se malo ozbiljnije, najavljuju konačno izradu tog nacionalnog okvira kvalifikacija. Vaspitači su vrlo zainteresovani za ishod kako će se konačno priznati ono što su koeficijenti.
I mislim da je to još jedan razlog zašto mi sa ovim konkursom idemo malo kasnije.